Vršac je grad sa pozorišnom tradicijom dugom 2,5 veka, ipak profesionalno pozorište dobili su tek 10. februara 1945. godine, kada je na sceni izveden Sterin Kirjanja. Taj dan obeležen je premijerom. Nemoj nekom da si pozemljivala pare. Predstava Naši po tekstu Milorada Nedovića Rikija u režiji Irfana Mensura predstavlja neobičan spoj filma i pozorišta. Sigurna sam da Vršac nije imao nikada ovakvu predstavu. Čak nismo ni imali u gostima slične predstave. Ima puno video bimova, puno dešavanja na videu koje se prelivaju u scene. Što ćete vidjeti, ja ne bih otkrivala jer onako to je neki Irfanov pečat, neki njegov znak. I mi smo zato i predstavu nazvali pozorišni film. Reč je o pitkoj melodrami koja prati sudbine gastarbajtera sa ovih prostora koji su bolji život potražili u nekoj stranoj zemlji. Uglavnom se tamo nisu snašli, ali rodbinu i dalje lažu kako im je tamo dobro i da lepo žive. Pitanje je, kažu glumci, lažu li samo rodbinu ili i sad? Možda kada je pisan taj komad, jel, to je možda neki kraj prošlog veka i početak ovog, nažalost, nije se puno toga promenilo. Ljudi i dalje odlaze trbuhom za kruhom daleko odavde, tako da je tema aktuelna skroz. Predstava Naši specifična je i još zbog dve činjenice, a to je da je prvi put napravljena koprodukcija sa profesionalnom scenom na rumunskom jeziku, koja u Vršačkom pozorištu postoji od 2003. i jedina je takva u zemlji, kao i da prvi put u jednoj predstavi učestvuju svi glumci Vršačkog ansambla. Odradili smo ovaj posao i mislim da je obostrano zadovoljstvo, znači da smo uspeli, bar po ovim reakcijama do sad kojih je bilo, i mi kao glumci koji osjećamo to, da smo odradili jednu vrlo, vrlo dobru predstavu. Ovo pozorište krenulo dobrim putem. Krenulo je putem ozbiljnog srpskog pozorišta i ja mislim da Vršac u stvari zaslužuje dobro pozorište, zaslužuje i zbog imena Sterija, a zaslužuje i zbog toga što je Vršac na neki način jedna vrsta minijaturnog kulturnog centra kad govorimo o Srbiji. Predstava Naši izvedena je premijerno sinoć u Narodnom pozorištu Sterija i na taj način obeležen je 74. rođendan jednog od najstarijih pozorišta u zemlji.